Pred solidno popunjenim tribinama na terenu za male sporte u osnovnoj školi Milan Hadžić u subotu u Vojki počeo drugi turnir u malom fudbalu Vojka 2016. Turnir je okupio veći broj ekipa nego prošle godine, ističe Marko Skopljak, jedan od organizatora, a u sistemu takmičenja kaže. Ove godine je prijavljeno 17 ekipa za učešće na turniru, što je 4 više nego prethodne godine. Raspodeljene su u 3 grupe, od kojih će prvoplasirana i najbolje drugoplasirana ostvariti direktno plasman u četvrtfinale, a ostale dve drugoplasirane, sve treće i četvrtoplasirane će igrati do igravanja za četvrtfinale. Finale je zakazano za 23. 7. mjesec. Turnir će se igrati svako večer od 19.30 časova, 5 utakmica, 2 puta po 20 minuta. U grupama će igrati svako sa svakim. Nakon toga od četvrtfinala je kup sistem, a turnira ne bi bilo da nije bilo i velike pomoći. Hteo bih da se zahvalim pre svega opštini Staroj Pazovi i mesnoj zajednici Vojka, koja je u najvećem delu pomogla pri organizaciji i velikom broju prijatelja, kako da ih nazovem, koje vam već drugu godinu za redom pomažu i finansijski, što vam u nekim drugim pogledima stvarno je veliki broj i ne mogu da kažem da nas je niko do sada odbio, svi su nam izašli u susret. Ideja je da turnir dobije humanitarni karakter s obzirom da se ne naplaćuju ulaznice, posetioci će moći da izdvoje novac, a organizatori će ga po završetku proslediti onom kome bude potreban, istako je Skopljak. Na kraju recimo da je nagradni fond za najuspešnije učesnike turnira 150.000 dinara.